Od početka juna rudarski basen Kolubara je prva kompanija u Srbiji koja i zvanično koristi specijalizovani računarski program Teams za izveštavanje u oblasti zaštite životne sredine. Prema rečima magistra Aleksandra Simića, rukovodioca stručnog tima za primjenu ovog programa u rudarskom basenu Kolubara, zaposleni u sektoru za zaštitu životne sredine intenzivno rade na merenjima na svim izvorima zagađenja u Kolubari. Korišćenjem Teams programa biće kreirani izveštaj za Agenciju za zaštitu životne sredine Republike Srbije i interni izveštaj za kompaniju. Na taj način vršimo kontrolu zagađenja, možemo da pratimo negativne uticaje, da ih smanjujemo i eliminišemo, istakao je Simić. Softver za specijalizovani računarski program Teams razvila je kompanija Emisoft AS i prilagodila ga potrebama Nacionalnog registra izvora zagađenja u okviru Agencije za zaštitu životne sredine Srbije i kompanija koje su u program uključene. Rudarski basen Kolubara, kompanija sa visokim stepenom društvene odgovornosti, čini sve napore da se negativni uticaj na životnu sredinu usled proizvodnog procesa ublaže i minimiziraju, učestvujući u brojnim aktivnostima unapređenja i zaštite, kaže se u saopštenju Rudarskog basena Kolubara.